I ove godine Ruma je domaćin i organizator Lige budućih šampiona. Takmičenje u fudbalu za mlađe kategorije na kome učestvuju klubovi i škole fudbala. Ovo je četvrta godina za redom kako se ovo takmičenje organizuje. Svake godine ima nekih novosti, nešto korigujemo, pokušavamo da se korigujemo prema deci da bi njima učinili ovo takmičenje što zanimljivije. Tako da što se tiče lige, nastavljamo svake godine sve bolje i jače. Ove godine na takmičenju učestvuje 20 škola fudbala iz svih opština Srema. Neke od škola učestvuju i sa više ekipa koje su uzrasta od 2012. do 2018. godišta. Ovo je četvrti put da učestvujemo. Svake godine smo ovdje iz razloga što je jako dobro organizovana liga i jednostavno jako nam je blizu. Tako da u svakoj generaciji prijavili smo po dve ekipe, tako da ove godine učestvujemo sa 11 ekipa. Učestvovali smo svake godine, prvi put smo, što kaže Brane, bila je pilot verzija, pa smo učestvovali samo sa jednom ekipom, deci se svidelo, učestvovali smo godinama u mini maxi ligi, pa smo prešli na ovaj format, jer pruža više prostora deci da se svi izigraju, igra se 2x15 minuta plus 10, tako da ima prostora za svu decu. Sljedeće godine smo učestvovali sa 4 ekipe, pa sa 6, ove sa 8, tako da rastemo iz godine u godinu. Klub broji oko blizu već 200 dece, tako da Za sada sve funkcioniše kako treba. Počeli smo sa radom 2010. godine. Trenutno okupljamo oko 50 dečaka i devojčica u 4 uzrasne kategorije 2014., 15., 16. i 17. godište. Učešće u Ligi budućih šampiona na poziv naših sportskih prijatelja Braneta i Vlade Radića. Došli smo ovdje u ovaj prelepi sportski centar i došli smo da kažemo eto da se deca druže, malo da promenimo, inače smo igrali ranije razne lige, mini maxi liga i plis liga, tako da smo došli ovdje da se družimo sa decom iz ovog dela Srema. Motiv je uglavnom da se deca bave sportom i da se druže, da nauče da igraju fudbal. Rezultate nikad ne gledamo, gledamo da je važno učešće i da deca nauče kroz pas igru i da poboljšaju svoj kvalitet u fudbalu. Za ovakva takmičenja sportski rezultat je važan, ali nije uvek u prvom planu. Pa edukacija svih nas, mi kao organizatora, sudija kao sudija na terenima, tu su i mlade sudije koje se isto uče svojoj profesiji, koji su odabrali, treneri isto tako uče da vode te ekipe, dečaci uče osnovnim koracima fudbala, u suštini svi treba da budemo zadovoljni, da odemo zdravi i srećni, odemo svojim kućama. Ove godine takmičenje se odvija u 7 selekcija. Najbolje plasirani po kategorijama, osim medalja, pehara i priznanja, dobijaju i put na Zlatibor, gde se održava završno takmičenje svih regiona Srbije.